Drag Teofilović, Saša Turović, Predrag Kulašević, Ivan Savić, Dejan Sertić, Radiša Ljujić, Predrag Katanić, Radomir Jelić i Dejan Đokić. Napominjem da je gospodin Predrag Kulašević po statutu kao predsjednik Skupštine automatski i član upravnog odbora. Da li ima diskutanata po ovoj tački dnevnog reda? Nema, hvala. Ko je za predloženi upravni odbor? Hvala. Ima li ko protiv? Da li ima uzdržanih? Hvala vam. Zamolio bih članove upravnog odbora da se povuku i izaberu predsjednika upravnog odbora i naravno da to saopšte Skupštini.